Dobro večer, poštovani gledatelji, i dobrodošli u Dnevnik. Dok policija utvrđuje je li napravljena adekvatna sigurnosna procjena održavanja dječjeg međunarodnog nogometnog turnira u Sarajevu, pitali smo ko je kriv za nacionalistička skandiranja među djecom. Tu je jedno, ajde da kažem, zamršeno klupko gdje niko nije nevin, ali ne možete samo svaliti krivicu na porodicu, na roditelje. U Dnevniku večeras još gledajte. Tri dana nakon što je upucan bivši nogometaš Almir Raščić, građani Goražda vidno uznemireni, motivi napada i dalje nepoznati, policija prikuplja dokaze i traga za počiniteljem. Nije to bilo minut, to nije bilo u afektu nečijem, pa da je upucan, to je vjerovatno bila prava sačekuša. U većem dijelu Bosne i Hercegovine do petka na snazi upozorenje zbog obilnih padavina, oglašeni crveni meteo alarm, preporuka građanima da zaštite imovinu koju mogu. Ćuskija nam neće padati, to je. A ono što meteorološka prognoza i sinoptičari najavljuju je velika količina padavina. Uhapšen najtraženiji mafijaški šef u Italiji, Messina Denaro, poznat po nadimku Diabolik, šef sicilijanske Koza Nostre, nakon 30 godina potjere pronađen u Palermu. Selektor Faruk Hadžibegić izabrao saradnike uz Rahimića i Seferovića, Janjoš, Gagro i Mrkobrada, članovi su stručnog štaba. Šest i po hiljada gostiju, djeca iz devet zemalja, turnir za možda buduće šampione. Sve ovo lijepo zvuči da 15. šampion junior kup na Iliđi nisu zasjenila dva incidenta. Epilog drugog je 10 uhapšenih huligana koji su nasrnuli na roditelje djece iz fudbalskog kluba Zvezdara. Kako je došlo do incidenata i kakve nam generacije to dolaze, u priči Slaviše Starčevića. Ovi huligani su procesuirani. Njih 10, starosti od 20 do 28 godina, se ispituju nakon subotnjeg napada na roditelje djece fudbalera iz Srbije. Zakonski rok je 24 sata da se zatraži pritvor. Od ranije poznate policiji zbog izgreda. Policija uvjerava da je postupila zakonski i na vrijeme. Problem je što događaj nije obezbijeđen. Na vrijeme. Mi smo ovo što se tiče nas policijski potpuno zatvorili. Nama slijedi ono što, da vidimo i na koji način ćemo naprijediti naše postupanje u pogledu osiguravanja ovakvih događaja, s obzirom da ovo događaj koji jeste međunarodnog karaktera, ali su tu djeca uzrasta od 7 do 10, odnosno do 14 godina, pa se nije pretpostavila verovatno da može doći do nečega ovakvog. Oglasio se sam organizator. Huligani su pomiješali, prema njihovim saznanjima, fudbalski klub Zvezdaru i fudbalski klub Crvenu zvezdu. Pomiješali su i boje, a ćirilica im je bila dovoljna da reaguju. Demantuju da je upotrebljen suzavac, jedan od roditelja je koristio pepper spray u samoodbrani. No, mrlja je bačena. Najveća ona u kojoj djeca u dobi od 7 do 14 godina skandiraju svojim vršnjacima ovako nešto. Kao sportisti i sportski radnici osuđujemo bilo kakav vid nasilja i nacionalizma i zalažemo se isključivo za fair play te poštivanje tuđih prava. Zajedno želimo poslati samo univerzalnu poruku mira i ljubavi kroz sport. Ali nije ovo izolovan slučaj. Skandiralo se na sportskim terenima i ovako. A i ovo se dešavalo. Ko je kriv što nam djeca ovako stasavaju? Mnogi su mišljenja da sve polazi od politike, preko vjerskih lidera koji su rame uz rame s tim politikama. Problem je i u roditeljima, školi, okruženju. Krivi su i mediji, poručuju. Ono što se čuje u javnosti, ono što čujemo od političara, ono što djeca pročitaju na internetu, odnosno što vide na YouTube-u. I tu je jedno, ajde da kažem, zamršeno klupko gdje niko nije nevin. Veliki broj njih nije video u životu. Hrvata, Srbina, Bošnjaka ili bilo koga na koga se odnose te parole koje oni izvikuju ili ispisuju. Tako da mislim da bi njihovo međusobno upoznavanje kroz
školsku obrazovnu saradnju, sportsku, evo, nažalost, i ovo je sad događaj bio vezan ovoj na Iliđi za sportsku saradnju, onda je postao povodom ovoga o čemu mi sada razgovaramo. Ali to ne treba da obeshrabri učesnike i organizatore takvih skupova, takvih oblika saradnje, ali mislim da bi trebali oni da povedu računa o pripremi takvih događaja. Sport je nešto najljepše što mlada osoba može da proživi. Susreti sa različitim, drugačijim vrijednosti koja se zloupotrebljava. Djeca nam idu u pogrešnom smjeru. Ono što je vrlo važno kada vi odgajate i kada je dijete u jednom sportsko odgojno obrazovnom procesu i kao trener i kao rukovodioci u klubu, treba puno vremena i puno strpljenja da vi se odlučite za jednu strategiju koja se odnosi na kreiranje kvalitetnih osoba. Tako bi trebalo, ali nažalost stvarnost je potpuno drugačija, jer nikog ne iznenađuje sve ovo što smo gledali i što ćemo vjerovatno i dalje gledati. Na ovim mladima svijet ostaje, a ako ovakvi budu, neće biti dobro. Jer kako reče jedan kolega iz Hrvatske, ovaj otrov nacionalizma truje i najnevinije duše, djecu. Slaviša Sačević, N1 Sarajevo. Pred svojom zgradom prije nekoliko dana u Goraždu upucan je bivši fudbaler Almir Raščić. Šta se do sada zna i kako protiče istraga? Ko je pucao i u kakvom je trenutno stanju Raščić? Provjerio je reporter Azur Delić. Ljekari su se satima borili za život Almira Raščića. I dalje je u komi u teškom stanju. Sve se dogodilo u petak u 22 sata. Almir je upucan upravo u ovom prolazu, kada je krenuo po svoju ženu i sina. Njegov drugi sin ostao je u stanu. Trenutno se ne zna ništa više. Istraga i dalje traje. Brojne komšije čule su pucanj. Prvi je izašao Dževad Bogović. Nije bio siguran šta se desilo. Na početku nije ni pomislio da je pucano iz pištolja. Tuga, žalost, jeste. Malo sam kroz maglu noće, nema svjetla, vidio nešto ima, malo čuhnim. Malo bliže priđem, kad čuje se krkljanje. I tačno sam znao da je čovjek, da je osoba. Almir je potom brzo prevezen na klinički centar, pogođen u glavu. Njegove komšije, ali i svi građani Goražda u šoku. To je žalostno, to je bio jedan po jedan momak, porodičan. To je užasno nešto, zaista jeste. Ali podrastao ovdje i on je brat moj, jako dobar i... Imali kad mu ovdje lopte igra, stalno nema, mali 7 godina. Na mjestu događaja njegov otac Muhidin smatra da dosadašnja istraga ima manjkavosti. Policija je krala krv, ne znam da čuda. Nije bilo bezbjeđeno mjesto ni 24 sata, kamoli više. Znači, tu da se trebao tražiti DNK na kakvim, da li cigare, da li je stavio, jer nije to bilo minuti, to nije bilo u afektu nečijem, pa da je upucan, to je vjerovatno bila prava sa Čekuša. Motive ne znamo, volio bi da znam šta je motiv. Nije ni u kakvim, znate, možete pitati čitav grad, znači nikakav kriminal. Nakon odjeka ovog pucnja, sigurnosna situacija u Goraždu je narušena. Građani se osjećaju nesigurno, ukazuju i na druge nerazriješene slučajeve. To smo još u šoku. Imaju još nekoliko nerazjašnjena slučajeva ovdje gore, ranjavanja braće u gore u Bajcima, ovdje u naselju, i još nekoliko situacija, krađa i toga, nikad to nije rasvjetljeno. Ovaj slučaj još jednom je ukazao na nedovoljan broj kamera u ovom gradu. Iz kantonalnog tužilaštva poručuju da istraga traje i da čine sve da se dođe do počinitelja. Uglavnom i dalje, istraga će trajati sve dok se, znači, ne pronađe bilo šta što će uputiti i identifikovati počinioca ili počinioca. Mi želimo znati od nadležnih organa jednostavno da se svi ti počinioci dovedu pred lice pravde i u konačnici pokrene ono što je s naše strane moguće, gradske uprave, postavljenje zajedno kamera s Ministarstvom unutrašnjih poslova na svim vidljivim mjestima. Tokom dosadašnje istrage pronađena je čahura od ispaljenog metka i upućena na vještačenje. Ko je držao pištolj još uvijek se ne zna, a Almir je životno ugrožen. Azur Delić, N1, Goražde. Od danas do petka 20. januara očekuju se obilne padavine uz jak do olujni jugo, upozorile su nadležne hidrometeorološke službe. Postoji mogućnost izlijevanja bujičnih vodotoka, pojava klizišta i značajan porast nivoa
velikih rijeka. U priobalju se već pripremaju vreće sa pijeskom. No šta rade komunalne, inspekcijske i druge institucije poput civilne zaštite? Zbog plavnog vala koji će stići tarom i pivom, pripremaju se vreće s pijeskom u Foči. Od jutra se radimo, aj tako reći, jedan taj odbranbeni nasip sa vrećama od pijeska što tiče samog akva parka, pošto je on uvijek nama i materijalno najvredniji i on je uvijek prvi što se tiče ugroženosti na području opštine Foča. Riječica Rakovica u Kozarskoj Dubici plavi često, mještani gledaju u nebo. Uznemiravaju ih najave crvenog meteoalarma. Pa normalno da sam zabrinut, jer ova rječica je već nekoliko navrata tako prijetila. Sad posljednja poplava je bila baš intenzivna i ugrozila je selo. I sad normalno da nije baš jednostavno. A šta možemo? Dok su Hercegovina i sliv Drine u crvenom, narandžasti meteoalarm upaljen je za područja Sarajeva, Goražda i Krajine. Znači nemamo alarmantnih situacija, bio je narandžasti meteoalarm za moguće poplave, to jeste moguće povećanje vodostaja na određenim slivovima rijeka, isto tako i na jake udare vjetra na području Federacije Bosne i Hercegovine, posebno ako govorimo o Mostaru. Civilna zaštita Republike Srpske prema planu odbrane od poplava koju je usvojila vlada naložila je lokalnim zajednicama da pročiste rizične kanale, bujične potoke, angažuju ljudstvo i mehanizaciju. Na sastanku svih nadležnih, pomalo dramatično, stanovništvo je upozoreno na mogućnost obilnih padavina. Bolje biti oprezan, ponavljam, 400-450 litara po metru kvadratnom, nema tu nauke, klima se žestoko mijenja uz olujni vjetar. U ovom trenutku nadolazeća opasnost jesu velika količina padavina, a tu informaciju smo dobili od Hidrometeorološkog zavoda i to je taj takozvani crveni meteoalarm, izrazita opasnost. Ako olujno nevrijeme preko Crne Gore prenese dio padavina u Drinu, situacija može biti alarmantna, kažu nadležni, ali hoće li padati ćuskije? Dakle, ćuskije nam neće padati, to je. A ono što meteorološka prognoza i sinoptičari najavljuju je velika količina padavina. I razlog zašto smo se odlučili da na ovakav način izdamo upozorenje je velika količina padavina koju su dali meteorološki modeli koji su prognozirani u Gornjem Podrinju i Hercegovini. Iz Voda Srpske kažu da se u zadnjih 10 godina uradilo mnogo na protočnosti svih kanala. Ipak, koji su efekti uloženih stotina miliona maraka kada svako malo plave naselja? Prethodnih 10 godina vlada Republike Srpske je uložila preko 300 miliona konverzibilnih maraka u različite sisteme koji su funkcionalni od poplava. U okviru toga je urađeno negdje oko profilisanje i izmuljivanje negdje oko 1000 kilometara. Dakle, 1000 kilometara što primarnih, što sekundarnih, što tercijalnih kanala. Kapitalni projekat o kojem se razgovara od katastrofalnih poplava 2014. godine je Drinski nasip. Malo se najavljuje početak njegove gradnje, ali stanovnici Semberskog priobalja od obećanja baš vajde i nemaju. Od svake jače kiše strahuju mještani Janje. Neće padati ćuskije, ali hoće kiša. Neobična upozorenja nadležnih u uobičajeno zimskom mjesecu januaru. Krajem ove sedmice provjerit ćemo i da li će snijeg u januaru iznenaditi putare. Snežana Mitrović, N1, Banja Luka. Nagle promjene vremena širom Hrvatske, na Jadranu i u Zagrebačkoj županiji kiša, u Gorskom kotaru snijeg. Snijeg je pao i u dijelovima unutrašnjosti Hrvatske, u Međumurju, Zagorju, Samoboru. Zbog snijega i manjka zimske opreme na autocestama A1, A4 i A6 niz saobraćajnih nesreća i zastoja na autocesti Rijeka Zagreb između čvorova Vrbovsko i Ravna Gora. Danas je nastao zastoj u saobraćaju. Kretanje vozila je otežano zbog snijega i poledice na području Varaždinske županije. Dogodila su se i dva lančana sudara. Snijeg je izazvao probleme i na putevima u Sloveniji. Neočišćeni dijelovi autocesta i dugi zastoji pošteno su razljutili mnoge vozače na jutarnjem putu na posao. Gužve su nastale i zbog proklizavanja teretnih vozila sa neodgovarajućom zimskom opremom. Mobilne snježne padavine izazvale su i dosta problema u snabdjevanju električnom energijom. Bez struje je ostalo nekoliko hiljada domaćinstava u Sloveniji, a do prekida je došlo zbog pada stabala na elektromrežu. U nastavku Dnevnika ne propustite.
Hoće li pokret za državu preživjeti unutrašnje sukobe iza zatvorenih vrata? Danas o budućnosti koalicije. Sevlid Hurtić i dalje bez potpune podrške za državnog ministra. Za sutra je zakazana konstituirajuća sjednica Doma naroda federalnog parlamenta. Kako se očekuje, sutra će biti formirane komisije Doma, što bi trebalo otvoriti procedure za izbor predsjednika Federacije Bosne i Hercegovine. A prema predviđenom dnevnom redu trebali bi biti izabrani i delegati u Dom naroda Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine. Tomislav Martinović sutra će biti predložen i vjerovatno potvrđen za novog predsjedavajućeg Doma naroda federalnog parlamenta. Aida Obuća bit će kandidat kluba Bošnjaka, dolazi iz SDA, Slađan Ilić ili Mladen Lonić iz kluba Srba mogli bi zasjesti u fotelju predsjedavajućeg ili jedno oko dva zamjenika. Sutra ćemo dobiti potvrdu i za imena ukupno 80 delegata. I onog što SDA od početka tvrdi, da zajedno sa Demokratskom frontom u klubu Bošnjaka ima 12, odnosno 13 delegata, obzirom da se u međuvremenu delegat iz Kukićevog PDA priklonio SDA, što je osmorku u konačnici svelo na 10 ruku. Glasanje za potpredsjednika, odnosno predsjednika federacije, pričekat će naredne sjednice, no čini se kako osmorka nema ništa protiv da Bošnjake predstavlja Refik Lendo kojeg će predložiti SDA. Ja sam legalist, dakle nisam neko ko treba, niti zagovaram da mi blokiramo bilo šta, dakle ne zagovaram da mi sad blokiramo izbor, iako su to ruke koje su pokradene, otete, to treba da istraže organi, od kojih to još jednom tražim i apelujem na tužilaštvo Bosne i Hercegovine da taj slučaj dovede do kraja. Formalno je tamo 13 ljudi, ako ne postoji 11 koji će predložiti nekog drugog, prijedlog koji dođe iz SDA bit će legalan, legitiman, moj stav je da ga trebamo podržati, a onda naravno neka on odluči da li će ovakvu vladu i Fadla Novalića na njenom čelu ostaviti i pokušati ostaviti i zadržati naredni, ne znam, neki period i na sebe sručiti svu odgovornost zastoja u važnim reformskim procesima. Da bi neka stranka ili koalicija mogla predložiti svog kandidata za predsjednika, odnosno podpredsjednika federacije u nekom klubu naroda, potrebno je da ima minimalno 11 delegata. U klubu Hrvata, gdje stranka je okupljena oko HDZ-a broje 18 delegata, to neće biti nikakav problem. Ime već poznato, Lidija Bradara, koja će najvjerovatnije postati i nova predsjednica federacije. Blokade u Domu naroda Dragan Čović ne očekuje. Da li uopće postoji mogućnost promjene partnera umjesto osmorke, SDA odgovara. Znamo ko će biti mandatar prema dogovorima koji smo prethodno napravili. E šta će se proceduralno moći uraditi, ovo što vi malo aludirate, ja ne bi unaprijed uopće puhao na hladno, nego sačekat ćemo da vidimo kako to ide. Vjerujem da imamo dovoljno kvalitetne većine, kao što smo na razini vijeća ministara sve dogovorili, ćemo dogovoriti na razini vlade federacije. U klubu Srba, SDA sa DF-om, ima ukupno 523 delegata, pa se očekuje da osmorka predloži osim člana najuže kolegija doma i potpredsjednika federacije. To će biti Slađan Ilić ili Mladen Lonić. Neslužbeno nam je potvrđeno. Čime su zapravo kompletirane imena za prve ljude federacije. Kandidati naravno. Također, osmorka ima većinu i u klubu ostalih. U SDA su pozvali visokog predstavnika da se suzdrži od bilo kakvog nametanja novih rješenja, sigurni kako će upravo oni, a ne osmorka, formirati vlast u entitetu federacija. Nemamo dakle ništa potrebu blokirati. Ništa potrebu blokirati. Mi ćemo samo iskoristiti svoje zakonsko pravo da predložimo predsjednika, odnosno potpredsjednika federacije. Kada dođe na red da se imenuje vlada, mi ne znamo hoće li taj kandidat naš proći uopće, jer se on bira tamo prostom većinom i tako dalje. Ukoliko prođe, onda ćemo vidjeti šta dalje. Ali ja mislim da će se do trenutka kad se to bude rješavalo, osmorka potpuno raspasti. Kada će entitet federacije dobiti premijera i vladu? Ovisit će prije svega od toga hoće li SDA i DF pokušati blokirati izbor mandatara preko svog potpredsjednika. Ukoliko do toga dođe, osmorka se pouzda u visokog predstavnika, u protivnom, vlada na čelu sa Fadilom Novalićem moglo bi produžiti svoj mandat i nakon 8 godina, što Novalić čini se ne bi teško palo ili kako je nedavno kazao... Tima Elin Dizdar, N1 Sarajevo. Centralna izborna komisija Bosne i Hercegovine jednoglasno je donijela odluku o potvrđivanju rezultata posrednih izbora i dodjeli mandata za Dom naroda Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine iz Republike Srpske. Prema ovoj odluci mandati su dodijeljeni Snježani Novaković-Bursać, Nikoli Špiriću, Sredoju Noviću i Radovanu Kovačeviću iz SNSD-a te Želimiru Neškoviću iz SDS-a.
Iza zatvorenih vrata i u krnjem sastavu predstavnici pokreta za državu danas su u Banjoj Luci bili za istim stolom. U prostorijama gradskog odbora SDP-a razgovaralo se o budućnosti koalicije koja u Republici Srpskoj okuplja stranke sa sjedištem u Federaciji Bosne i Hercegovine. Preciznije, tražila se Slamka Spasa. Vještačko disanje za opstanak pokreta za državu dato mu je danas u prostorijama banjalučkog SDP-a na sastanku iza zatvorenih vrata. Ipak klinička slika još uvijek nije povoljna jer ni svi koji pokret čine sastanku nisu prisustvovali. Bili su predstavnici SDA, PDA, SDP-a, DF-a i BH Zeleni. Ili 5 od 10 stranaka članica pokreta, među kojima sada već otvoreno varniči. Da je došlo do varnica unutar pokreta za državu izborom Selvida Hurtića u vijeću ministara, da. Saglasnost svih političkih subjekata nije bila. Pa se pokret zbog Hurtića našao između Čekića i Nakovnja. Podršku Osmorke ima, ali ne i svih stranaka koje čine pokret za državu. Tako je DF iz svojih redova isključio Mirsada Duratovića, potpredsjednika Narodne skupštine Republike Srpske, bivšeg logoraša i ranijeg glasnog protivnika SNSD-ove politike spram ratnih zločina. SDA se usprotivila imenovanju Hurtića kao i članovi naše stranke, a nezadovoljstvo je navodno iskazao i Vojin Mijatović, potpredsjednik SDP-a. Nije ovo prvi put da imamo udar iz federacije, ali u kampanji smo uspjeli da to amortizujemo. Kako kažete iz federacije, na koga mislite? Možete li biti precizniji? Mislim, je li to SDA? Mislim ne samo na SDA, čak i na pojedine kolege iz SDP-a. I jednostavno smo imali evo i slučaj kod DF-a. Sam Hurtić danas nije bio raspoložen za izjavu tvrdeći da je njegovo imenovanje završena stvar. Na optužbe da je Dodikov Bošnjak posljednji put odgovorio je nakon što je dobio podršku Osmorke. Ja sam od Refika Hurtića Hadžije i Safije Hurtić Hadžinci. U međuvremenu, a uoči sastanka u Banja Luci, stranka za Bosnu i Hercegovinu se ogradila od pokreta i saopštila kako njegov rad više ne podržava jer je pogažena svaka tačka sporazuma na osnovu koje je pokret formiran. Hurtića ne navode kao spornog, ali navode Srebrenku Golić, koju su pojedini članovi pokreta podržali za predsjedavajuću u Vijeću naroda. U meni se čini da pokret za državu neće moći opstati i da su one prve pukotine koje su se pojavile nakon nagovještaja ko će formirati vlast na državnom nivou zapravo otvorene i da ih je teško prevazići. Učešće pokreta u Savjetu ministara kosi se i sa idejom iznesenom prilikom njegovog formiranja. Ideja članica stranaka sa sjedištem u Federaciji Bosne i Hercegovine bila je da učestvuju u vlasti i donošenju odluka u Republici Srpskoj. Zbog gubitka ministarstva u vladi Republike Srpske u narednih 10 dana predstavnici pokreta održat će sastanak sa SNSD-om na kojem očekuju kompenzaciju zbog ulaska u državnu vlast. Nakon toga pokret će svaku od stranaka obavijestiti o ishodu, a one bi trebale na svojim organima donijeti konačnu odluku o podršci pokretu za državu. Mladen Vujinović, N1, Banja Luka. Bosna i Hercegovina će sigurno nastaviti intenzivirati put prema punopravnom članstvu u NATO, uporučio je član predsjedništva Bosne i Hercegovine Denis Bečirović nakon sastanka sa generalnim sekretarom Saveza Jensom Stoltenbergom u Briselu. Naglasio je da njegova prva posjeta inozemstvu ima simbolični i strateški značaj. Izrazio je opredjeljenost da će učiniti sve u skladu sa svojim ustavnim ovlaštenjima, donesenim zakonima te strateškim odlukama koje su usvojene uz puni konsenzus svih političkih aktera da Bosna i Hercegovina što prije postane članicom NATO saveza. Od krucijalne je važnosti stav NATO-a da je sigurnost naše države neodvojiva od sigurnosti NATO-a i da ćemo imati konkretnu političku i praktičnu podršku. Na današnjem sastanku sam inicirao i novi pristup intenziviranju NATO integracija Bosne i Hercegovine. Zato sam prvom čovjeku NATO-a predložio da zajednički osmislimo mapu puta prema kojoj bi se Bosna i Hercegovina mogla što prije naći u članstvu NATO-a i to u što kraćem roku.
Bez snažne Turske nema ni stabilnosti i napretka regije Zapadnog Balkana, poručila je ministrica vanjskih poslova Bosne i Hercegovine Bisera Turković, koja se nalazi u službenoj posjeti Turskoj. U Ankari se sastala sa turskim kolegom Mevlutom Çavuşoğlu-om, a nakon čega su i delegacije dvije zemlje održale sastanak. Posebna pažnja je posvećena jačanju ekonomskih odnosa te realizaciji započetih projekata, uključujući i izgradnju autoputa Sarajevo-Beograd. Ministrica Turković istakla je snažnu podršku Turske na euroatlantskom putu Bosne i Hercegovine, dok je ministar Çavuşoğlu između ostalog poručio kako će Republika Turska nastaviti podržavati Bosnu i Hercegovinu i njene interese te aktivno raditi na povećanju trgovinske razmjene. Republika Turska je imala ključnu ulogu u ulasku Bosne i Hercegovine u akcioni plan za članstvo NATO-a. Nedavno smo usvojili program reformi i sve smo bliže ulasku u NATO alijansu. Očekujemo tursku podršku na tom putu. Danas, iako neke zapadne zemlje pokušavaju vidjeti Tursku kao konkurenta na Balkanu, mi nikoga ne vidimo kao konkurenta. Zapadni Balkan i Bosna i Hercegovina trebaju podršku svih. Stabilnost na Balkanu nam je izuzetno važna. Mi kada to kažemo, to nije samo naša želja, već poduzimamo konkretne korake za mir, stabilnost i ekonomski razvoj na Balkanu. Na današnji dan prije 5 godina u Kosovskoj Mitrovici ubijen je Oliver Ivanović, lider građanske inicijative Sloboda, demokratija, pravda. Nalogodavci i počinitelji tog zločina nisu otkriveni. Ivanović je sa više hitaca iz pištolja ispaljenih iz kola u pokretu pogođen u leđa ispred centrale svoje stranke u sjevernom dijelu Kosovske Mitrovice. Ko je ubio Olivera Ivanovića? Odjeknulo je prvi put na današnji dan pre 5 godina pitanje na koje do danas odgovor nisu dobili ni porodica ni prijatelji ubijenog kosovskog političara, ali ni čitava javnost. Prvo su mu raznili automobil, onda su zapalili sedište njegove stranke. Neko mu je provalio u stan i pretio njegovoj supruzi. Zatim su ponovo postavili bombu ispod njegovog automobila. Na mestu na kojem je sa 6 metaka u leđa ubijen Ivanović te 2018. danas su održana 2 pomena. Ne postoji prevelika želja vlasti u Srbiji, i to se vidjelo ovih 5 godina, da se reši ta misterija. Jako verujem da postoji i načina i kapaciteta, ali ono što je problem, nema volje. Vreme zla ističe, a vreme pravde dolazi. Svi koji su u ovome učestvovali odgovaraće. I ja im poručujem kako su prošle ubice Ivana Stambolića, kako su prošle ubice Slavka Ćuruvija, tako će proći i ubice i nalogodavci ovog zločina. Ne samo ubice, nego i nalogodavci. Na drugom pomenu poštu su Ivanoviću odali članovi njegove stranke koji su nakon njegovog ubistva na izborima učestvovali u okviru Srpske liste. Ko je naručio njegovo ubistvo? Nećemo prestati da postavljamo to pitanje, jer da bi se nastavila demokratija, vladavina prava na ovim prostorima, mora da se pronađe ubica Olivera Ivanovića. Aleksandar Ivanović, bratanac Olivera Ivanovića, smatra da mnogima ne odgovara da se otkrije istina, jer u Beogradu slučaj Olivera Ivanovića nosi oznaku strogo poverljivo, kako građani ne bi shvatili da se ništa ne radi. Sa druge strane, u Prištini... To ide poprilično traljavo do sad, naročito je 2022. godina zabeležena negativno u njihovom skoru, zato što je niz svedoka, zaštićenih svedoka. Ja duboko verujem da je tužilac ključ svoje optužnice držao upravo na tim zaštićenim svedocima, odustalo od daljeg svedočenja uz vrlo jasno obrazloženje. Pre svega, otkriveni su im identiteti, sa druge strane brinu se za svoju i za bezbednost članova porodice. U Beogradu pomen Oliveru Ivanoviću održan je u hramu Svetog Save. Uz pojedine članove Ivanovićeve porodice stajali su najviši državni zvaničnici. Predsednik Vučić oglasio se na svom Instagram nalogu. Već 5 godina nema ni istine ni pravde u slučaju ovog gnusnog i neljudskog čina. Srbija nije zaboravila i neće odustati od zahteva da se pravi zločinci privedu pravdi. Počivaj u miru. Premijerka kaže da to što još nije pronađen počinilac govori da to nisu ljudi srpske nacionalnosti, jer bi Priština jedva čekala da ih privede, optuži i osudi. Da je bilo ko koji je srpske nacionalnosti ili
koji je sa teritorije centralne Srbije umešan u ovaj zločin, da je postojao bilo kakav dokaz, do sada bi bio priveden nekoliko puta. Specijalno tužilaštvo Kosova za ubistvo Ivanovića podiglo je optužnicu protiv 6 osoba srpske nacionalnosti. Prema navodima tužilaštva, u ubistvo Ivanovića umešano je još najmanje 5 osumnjičenih, a u vezu sa tim zločinom dovode se i potpredsednik Srpske liste Milan Radojičić, kao i kontroverzni biznismen Zvonko Veselinović. Ne samo tužilaštvo Radojičića i Veselinovića, u aprilu prošle godine kao organizatora i naručioca ubistva Olivera Ivanovića u intervju u Kriku označuje Boban Bogdanović, prijatelj ubijenog Aleksandra Gligorijevića Pukija, inače člana kriminalne grupe Veljka Belivuka, posredstvom kog je, kako je on tvrdio, navodno Belivuk po nalogu Veselinovića isplatio ubicu sa 50.000 evra. Ana Novaković, N1, Beograd. 30 godina proveo je u bijegu, a zbog liječničkog pregleda u privatnoj poliklinici uhapšen je Mateo Messina Denaro. Prepoznat je tokom pregleda u Palermu, a potom i uhapšen. Smatra se jednim od najnotornijih mafijaša Koza Nostre. Premijerka Italije njegovo hapšenje proglasila je jednom od pobjeda države. Bellissimo risultato, ringrazio i magistrati che hanno portato a questo, lavorando tantissimo, parlando pochissimo, ringrazio le forze dell'ordine tutte, sono diventato il comandante dell'arma, questo è una vittoria dello Stato, una vittoria degli italiani. Questa è una bellissima giornata che vuole essere segnata col pennarello sul calendario, questo 16 gennaio, è una grande vittoria. U Ukrajini se nastavljaju zračni napadi. Najmanje 40 osoba je poginulo, deseci civila i dalje se vode kao nestali dan nakon što je ruski projektil pogodio stambenu zgradu u Dnjepru. Kreml je danas negirao da su ruske snage pogodile stambenu zgradu u kojoj je živjelo oko 1700 ljudi. Građani kažu da nije bilo vojnih objekata na tom mjestu. Spasioci nastavljaju potragu po ruševinama za stradalim, rekao je regionalni guverner. Стан на цей час залишається невідомою доля. Більше 30 людей, які могли би бути в будинку на час влучання ракети терористів. Десятки людей вдалося врятувати з-під завалів, серед них 6 дітей. Боремось за кожну людину. Рятувальна операція триватиме стільки, скільки буде хоч найменший шанс врятувати. На зараз переліку загиблих 30 людей, в тому числі одна дитина, дівчинка, їй було 15 років. Є повідомлення про те, що двоє дітей залишились без батьків. Мої співчуття усім, хто втратив своїх рідних. Njemački kancelar Olaf Scholz prihvatio je ostavku Christine Lambrecht na mjesto ministrice odbrane, izjavio je portparol vlade, navodeći da će kancelar uskoro predložiti njenog nasljednika. Lambrecht je ranije saopćila da je zatražila od kancelara da je razriješi dužnosti. U javnosti je optužena kako nije uspjela da brzo vrati Bundeswehr u formu, uprkos tome što je dogovoren specijalni fond od 100 milijardi eura za tu svrhu, a nakon što je Rusija izvršila invaziju na Ukrajinu. Godišnja debata o stanju njemačkih odbrambenih sposobnosti intenzivirala se prošlog mjeseca kada je nekoliko pješadijskih tenkova Puma stavljeno van upotrebe tokom nedavne vojne vježbe. Počinje 53. forum u Davosu. Na sastanku u švicarskom zimovalištu okupit će se rekordan broj biznismena, predstavnika najvećih svjetskih kompanija, lidera država i poznatih ličnosti. Tim povodom nevladina organizacija Oxfam istakla je da je svaki milijarder neuspjeh javne politike, te je pozvala na smanjenje njihovog broja do 2030. zahvaljujući oporezivanju, a zatim i na njihovo dugoročno ukidanje. Inače, izvršna direktorica Oxfama pozvana je na ovaj forum. Organizacija ističe da su nejednakosti postale egzistencijalna prijetnja našim društvima, koja paralizira našu sposobnost da zaustavimo siromašenje i prijete budućnosti planete. Forum je posljednji put održan u tradicionalnom terminu 2020. godine, 2021. virtualno zbog koronavirusa, dok se 2022. održao u maju također zbog pandemije. Do kraja dnevnika ne propustite. U Muzeju Sarajeva postavljena izložba 9. januar, put u genocid, kojom se nastoje predočiti veoma značajni dokumenti u kojima su nedvosmisleno prezentirane činjenice o nastanku entiteta Republika Srpska. We'll be right back.
Svjestan da je starica koja prosi vidljiva prolaznicima u Velikoj Kladuši, ali ne i institucijama, Almir Buljubašić je čekao 6 sati u vozilu kako bi otkrio osobe koje iskorištavaju ženu za prosjačenje. Priča o ranjivim kategorijama koje su žrtve kriminalaca kojima na kraju daju milostinju sve je češća u svim gradovima Bosne i Hercegovine. Svi se pitaju šta po tom pitanju radi policija. Iako je pozvao policiju koja je legitimisala osobe, Almir Buljubašić se sad brine za stanje žene u 90. godinama koja je provodila dane na ulici. I ova žena nije Mirjana, nego Danica. Ona iz Boskovog Novog i dovozi je od Bužima do Cazine, Bihaća, Sukulje vozi, narod daje. Daju turisti i Sarajlije, čiji je grad sve više na meti organizatora prosjačenja, a prosjaka ima gotovo koliko i semafora. U starom gradu i centru se prosi na svakih 100 metara. Policija apeluje na građane da se suzdrže od davanja te milostinje svakome onome ko to traži tamo, a prikupljanje tih nekih dobrovoljnih priloga je uređeno također zakonom i ono se vrši na način da načelnik općine odobri prikupljanje takvih sredstava da bi se ona uručila zaista onome kome su potrebne. Iz Ministarstva sigurnosti ističu da je najveći problem u nedovoljnom angažmanu policije na prevenciji i istraživanju organiziranog prosjačenja. Svijetli primjeri, kažu, postoje. Imali smo u posljednje 2 godine, na primjer, u Tuzlanskom kantonu veoma dobre istrage i već izrečene presude za trgovinu ljudima u svrhu prisilnog organizovanog prosjačenja. U tim predmetima u pitanju su bila djeca ili imali smo izrečene kazne zatvora od 5 pa od 10 godina i evo posljednja presuda koja je još uvijek nepravomoćna, radi se u prvostepenoj, za organizatora te kriminalne organizacije 22 godine zatvora. Prevencija prosjačenja su i dnevni centri za djecu koja rade na ulici. Ovakve usluge prevencije koje Save the Children podržava su nešto što može doprinijeti smanjenju fenomena radne eksploatacije, iskorištavanja djece u svrhe prosjačenja i u konačnici trgovine djecu. Za one građane koji žele da pomognu individui koja je u potrebi i koji na ovaj način daju milostinju, sigurnosne agencije poručuju da obrate pažnju. Ukoliko ima više prosjaka na određenom području, interesantno je da oni uvijek nose iste table, iste natpise, jednake apele, čak i nešto što je napisano istim rukopisom, što je dokaz da je riječ o organiziranom kriminalu, a da se ti ljudi radno eksploatišu i da se ne pomaže na taj način njima, nego onima koji ih iskorištavaju. Sanela Dujković, N1, Sarajevo. Najdepresivniji dan u godini iza nas, 3. ponedjeljak u januaru ili plavi ponedjeljak, prilika je da se zapitamo koliko smo zaista depresivno društvo i koliko brinemo o mentalnom zdravlju. Struka tvrdi da se situacija popravlja, ali zabrinjava to što stručnu pomoć sve više traže mladi i djeca. Vraćanje svakodnevnim obavezama, sabiranje troškova i prazni novčanici nakon što je novogodišnje blještavilo iščezlo, okidač su za podložnost negativnim osjećajima, kaže struka. Pri tome smo nekako za novu godinu bili bombardovani tim idejama, nekim promjenama, nekim velikim promjenama koje već duže vrijeme želimo. Međutim, ovaj ponedjeljak već to donosi da te naše novogodišnje želje, ideje, ciljevi polako posustaju. Melanholiju dodatno pojačava nevrijeme koje baš danas pokazuje svu svoju prirodnu neumoljivost. Stoga i ne čudi što bi većina građana ovaj dan samo prespavali. Jesu li depresivni, pitali smo i korisnike društvenih mreža. Tako se osjećam svaki dan. Ne mogu se osjećati depresivno samo zato što su neki stručnjaci izračunali da je baš danas najdepresivniji dan u godini. Depresija je bolest, a ne marketinški fol od kojeg se pravi praznik. Šta, trebali bi praviti i doček najdepresivnijeg dana i slaviti ga. Tako što će nam farmaceutske kompanije prodavati svoje pilule sreće, da u zdravlju i veselju provedemo dan. Međutim, ono što izaziva 3. ponedjeljak u januaru, ali i sam januar koji se smatra i najdužim mjesecom u godini, više se poistovjećuje s trenutnim neraspoloženjem nego sa depresijom. Mi u našem govoru olako koristimo riječ depresija. Depresija je jedno ozbiljno stanje za koje je potrebna ozbiljna dijagnostika i da traje izvjesno vrijeme, prati ga osjećanje bespomoćnosti, beznadežnosti.
I to, nažalost, nije rijetkost, a nije ni čudo što su građani Bosne i Hercegovine sve više podložni depresiji kojoj pogoduje izloženost teškoj materijalnoj situaciji, ali i samom društveno-političkom kontekstu. Mi smo bolesno društvo. Svi oni koji su pozitivni, oni koji imaju kvalitete, vrline i tako dalje, čini mi se u dobroj mjeri su pomaknuti, gurnuti u stranu, ne dozvoljava im se pristup, a zasjele su koje kakve kabadahije, jel, koje kakve osobe moralno upitne. Tješi to što mentalno zdravlje nije više tabu tema. Građani sve više razvijaju svijest o ovom problemu i u skladu s tim traže stručnu pomoć. Ipak zabrinjava to što se sve više radi o mladima i djeci. Razlozi su različiti, imamo veliki broj sugrađana kako odraslih tako i djece koji se javljaju sa različitim poteškoćama od anksioznosti, depresije, nekih drugih poteškoća, ali uglavnom povećani je broj. Pomoć nude i volonteri zaposleni u savjetodavnoj liniji plavog telefona Bosne i Hercegovine. Tokom prošle godine primili su više od 14.700 poziva, dok je u posljednja 2,5 mjeseca više od 2.500 poziva i oko 500 upita upućeno prema ovoj liniji. Razlog su depresija, usamljenost i suicidalne misli. Prodaja antidepresiva, koja je u proteklih 5 godina povećana za 14%, potkrepljuje slutnje Svjetske zdravstvene organizacije da bi do kraja decenije svaka treća osoba mogla patiti od poremećaja mentalnog zdravlja. Tatjana Drljić, N1, Sarajevo. Dom za djecu bez roditeljskog staranja Sarajevo obilježio je 123 godine svog postojanja. Dugogodišnja tradicija i posvećenost djeci počela je davne 1900. i nakon više promijenjenih lokacija u gradu Sarajevu, dom je ostao na Bjelavama, gdje se i danas nalazi. Djelatnost ovog doma odnosi se prije svega na pružanje usluga cjelokupnog zbrinjavanja, odgoja, školovanja, zdravstvene zaštite djece bez roditeljskog staranja i djece čiji je razvoj ometen porodičnim prilikama. Danas broji 88 štićenika, a ove godine ističu kako su posebno ponosni na 7 studenata iz doma koji studiraju na Univerzitetu u Sarajevu. Uz pomoć marljivih volontera i saradnika, dom organizira slobodne aktivnosti za djecu te niz programa kako bi im osigurali što bolji boravak. Bitno je reći da smo u procesu transformacije, znači dječji dom od klasičnog smještaja ima i nove usluge, to su prvenstveno mali poručni domovi, trenutno imamo 3 mala poručna doma u 3 lokacije u gradu gdje djeca žive u jednom ambijentu malo bliže poručnom ambijentu. Također imamo i servis za podršku porodici gdje izlazimo na teren sa mobilnim timom i pomažemo da porodice koje su u riziku od razdvajanja da prevaziđu te svoje probleme. Također imamo i uslugu dnevnog centra gdje djeca na dnevnoj bazi budu smještena u domu kada to centar socijalni rad procijeni da je neka porodica ugrožena od razdvajanja. U Muzeju Sarajeva postavljena je izložba arhiva Federacije Bosne i Hercegovine pod nazivom 9. januar put u genocid. U višemjesečnom radu za potrebe projekta arhiva Federacije selektovan je određeni broj dokumenata neophodan za formu izložbe, kojom se građanima Bosne i Hercegovine nastoje predočiti veoma značajni dokumenti u kojima su nedvosmisleno prezentirane činjenice o 9. januaru i nastanku entiteta Republika Srpska. Riječ je o primarnoj građi političkih i vojnih lidera i izvršitelja zločina nad Bošnjacima u kojima se na direktan ili indirektan način priznaje počinjenje zločina. Izložba koja postaje trajno vlasništvo Arhiva Federacije biće nakon promocije u Sarajevu promovirana širom države, ali i u Europi i svijetu. Zbog tog razloga je Arhiv Federacije angažirao 3 mlada naučnika, eksperta upravo za taj period, doktora Jasmina Medića, doktora Hikmeta Karčića i doktora Mamera Džananovića, koji su dakle, napravili jednu selekciju dokumenata i evo, dakle, autor su izložbe koju čini 89 dokumenata i 40 fotografija, gdje je jasno, dakle, kroz te dokumente i fakte se daje odgovor šta je to 9. januar, to jeste upravo put u genocid. Kiša i u narednim danima, ozbiljnije snježne padavine moguće za vikend. Detalje ima Sara Botić. Narednih dana kiša, jak vetar, ali i prolećne temperature. Nakon te kišne sedmice spremite se za sneg. Nad Evropom se nalazi nekoliko ciklona koji se premeštaju sa zapada ka istoku i sa sobom nose oblake i vlagu. Mi ćemo se narednih dana nalaziti i u zoni jakih jugozapadnih vetrova koji će nam, pored vlage i oblaka, donositi i topao vazduh.
Zbog toga će se stvoriti uslovi za pljuskove i grmljavinu u Hercegovini, što nikako nije uobičajeno za ovo doba godine. U toku noći vreme oblačno, uz slabe padavine i uz jak južni vetar neće biti mnogo hladno. Sutra tokom dana slično, nebo će biti pretežno oblačno i tmurno, uz kišu, a na visokim planinama i uz sneg. Krajem dana počeće da jača jugo, mogući su i olujni udari. Minimalna temperatura visoka za ovo doba godine i bit će od 2 stepena na zapadu do 8 stepeni na jugu. Jugo će uticati i na rast temperature, tako da će maksimalna temperatura sutra biti između 8 i 14 stepeni. Sreda i četvrtak donose nam obilne padavine i olujne udare južnog vetra. Na istoku Bosne i u Hercegovini moguće je da padne i preko 50 litara kiše za samo 24 sata. Uprkos kiši, temperature će biti prolećne i bit će preko 15 stepeni. Od petka, pad temperature, očekuje nas prava zima, a za vikend i snijeg u cijeloj zemlji, kao i formiranje snežnog pokrivača. Toliko o vremenu, prijatno veče. Pratili ste Dnevnik, ostanite u N1. U 20 sati slijedi emisija Izvan okvira o psihologiji mržnje i straha. Večeras govori profesorica psihologije Dženana Husremović. U 21 sat ne propustite Newsnight. Hvala za pažnju.